Kroz jedan projekat javno-privatnog partnerstva mi smo rešili problem grejanja. Rešili smo na taj način što smo izabrali privatnog partnera koji iz sopstvenih sredstava, znači uložio novac u nabavku opreme, koji od onda vodi ceo sistem u smislu sva obaveza održavanja tekućeg investicionog opreme, vođenje sistema, nabavka goreva je na privatnom partneru. I već sada imamo tri ili četiri sezone kako je to partnerstvo zaživelo i naše iskustva su vrlo, vrlo dobra, pre svega u finansijskom pogledu. Imamo egzaktne podatke, tako da neki period u odnosu na koga smo vršili i dan danas vršimo analize, jeste taj neki period prosječnih troškova za grejanje u tim objektima 3 godine unazad pre partnerstva. To je bilo negde reda veličine 26 miliona dinara. Podaci prvi govore da nakon prve sezone smo imali uštedu u novcu, znači oko 8 miliona dinara, druge sezone 9 miliona i prošle sezone smo imali preko 10 miliona dinara ili u procentima preko 40% uštedu u odnosu na troškove koji nam služe kao upoređenje. Pored, znači, smanjenja troškova, sav problem i brigu oko održavanja sistema smo ustupili privatnom partneru, tako da mi nemamo tu vrstu obaveze da moramo u toku godine da vodimo računa o kvarovima, o popravcima, o nabavci goriva. I s druge strane, ono što je vrlo bitno, komfort, toplotni komfort korisnika je znatno uvećan i to je ono činjenica, tako da sa našeg aspekta rezultati ovog projekta su vrlo, vrlo dobri i treba da istaknem da naši sugrađani znaju, partner na ovom projektu nam je bila Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, da ovaj projekat po ocenama ljudi iz GIZ-a, iz njihove centrale iz Nemačke, je jedan od najuspešnijih projekata ove vrste uopšte i u drugim zemljama. Tako da ovaj naš projekat, koncept i rezultati, što je vrlo bitno, služe i prezentuju se i u drugim zemljama kao primer dobre prakse, gde je jednim novim načinom rešen jedan problem koji je postojao.